Balkanu. Prema procenama Beča, pobjeda u Balkanskom ratu ojačala je uticaj vojske na... i primora Srbiju na njena vojska napusti teritoriju Albanije. Gubitkom Jadranskog primorja i stvaranjem Albanije znatno je umanjena teritorija. Njenu hegemoniju nije ugrožavala samo Srbija, već čitav blok balkanskih saveznica u kome je srpska država imala poziciju. Vladajući krugovi zazirali su od takve Srbije, a situacija da Bugarska dobija hegemoniju nad svim balkanskim državama. Srbija mora imati zajedničku granicu sa Grčkom na desnoj obali Vardara. Njena sa svih strana zato se obratila Rusiji za pomoć. Ruska diplomatija cenila je da na Balkanskom poluostrvu treba da postoji ravnoteža među balkanskim državama. Thank you.